U četvrtak 15. februara ujutru, ruske snage su izvele veliki raketni napad na Ukrajinu. Gradonačelnik grada Buče u Kijevskoj oblasti Anatolij Fedoruk govorio je o posljedicama napada na naselja koja su deo opštine Buča i pokazao snimak posljedice razornog udara. Prema rečima gradonačelnika, u selu Buda Babenecka opštine Bučansk formiran je ogroman krater usled obaranja ruske rakete. To potvrđuje i snimak koji je objavio zvaničnik. Međutim, za sada nije poznato koji projektil je izazvao formiranje velikog kratera. Istovremeno, kako je primijetio Fedorov, 5 privatnih stambenih zgrada je oštećeno kod posljedica jutarnjeg granatiranja. Međutim, on navodi da žrtava nije bilo. Zvaničnik također obećava da će gradsko veće pomoći ljudima kojima su kuće oštećene u napadu. Po hitnom postupku 15. februara posebna komisija će pregledati oštećene kuće meštana, prenose mediji.